opštoj bolnici u Užicu trenutno je 6 pacijenata izolovano na odeljenjima zbog ponovne pojave bakterije Clostridium difficile. U predškolskoj ustanovi Miša Cvijović preduzimaju se preventivne mere zbog sumnje da je jedna zaposlena osoba bila u kontaktu sa obolelim licem od TBC-a. U preduzeću Putevi Užice, zaduženom za održavanje puteva prvog reda, spremno dočekuju zimsku sezonu. Grčko groblje u Hrtima nominovano za UNESCO-vu listu svetske baštine. U subotu sredinom dana i posle podne kiša i relativno toplo jer će temperatura u najtoplijem delu dana biti do 15 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Veljović. U opštoj bolnici u Užicu ponovo je registrovana epidemija bakterijom Clostridium difficile, ovoga puta na ortopediji i internom odeljenju. Od 15. novembra, kako je ova bakterija registrovana u bolnici, obolelo je 8 pacijenata. Trenutno se leči 6 pacijenata i oni su izolovani, a poseta bolničkim sobama u kojima su smešteni ovi pacijenti je zabranjena, rečeno je danas na konferenciji za novinare u opštoj bolnici u Užicu. Proletos je od kraja aprila do sredine maja na ortopediji bila proglašena epidemija, također zbog bakterije Clostridium difficile. U predškolskoj ustanovi Miša Cvijović preduzimaju potrebne preventivne mere zbog postojanja sumnje da je jedna zaposlena osoba obolela od tuberkuloze. O čemu se radi, više iz priloga Mirjane Tešević. Postoji osnovna sumnja da je osoba koja je zaposlena u predškolskoj ustanovi Miša Cvijović u Prijepolju bila u kontaktu sa osobama zaraženim od TBC-a. Predškolska ustanova je tražila izveštaj od ličnog lekara koji je lečio osobu da vidimo o čemu se radi. Izveštaj smo dobili i mogu reći da su nalazi trenutno negativni, što znači da nema nikakve panike ni straha za roditelje. Osoba trenutno ne radi, nalazi se na bolovanju od 14. oktobra i samo da naglasim da je ona samo inicijativno otišla da izvadi nalaze, da izvrši pregled radi same preventive. Detaljnije informacije ćete i vi i mi dobiti kada se urade konačne analize, odnosno konačni rezultati. Nadamo se u roku od dve nedelje, znači za 15 dana. Šta je ustanova preduzela i da li će roditelji biti upoznati s ovim slučajem? Ustanova je obavestila roditelje da ćemo imati jedan roditeljski sastanak gdje ćemo pozvati doktore iz Doma zdravlja koji će najbolje i najbliže objasniti ovaj, da kažem sada, da li je problem ili nije problem. Da li će deca biti podvrgnuta nekoj kontroli? Ja kao direktor ustanove bi predložio da svaki roditelj koji ima imao sumnje izvrši analizu, odnosno pregled svog deteta. Koliko često se rade preventivni i zdravstveni pregledi zaposlenih? Imamo redovne šestomesečne sanitarne preglede, znači koje vrše javni zavod iz Užica, gdje uzimaju znači bris stolice, bris nosa i grla i pregled znači ruku zaposlenih. Taj sanitarni pregled obuhvata sve zaposlene. Kada je posljednji put rađen ovaj pregled svih zaposlenih u vrtiću? Pa to ide znači u kvartalima, po grupama. Znači ne rade svi odjednom. Osoba o kojoj se radi konkretno? Osoba o kojoj se radi je imala, znači zadnji je bio 29. avgusta. I? Gde je, znači sve u redu. Glavna medicinska sestra navodi da mesečno Zavod za javno zdravlje iz Užica uzima uzorke hrane, vode, brisa svog kuhinskog pribora i ruku zaposlenih u kuhinji, a da se rade i vanredni sanitarni pregledi. Također da se redovno obavlja dezinfekcija igračaka, postelja kao i svih stvari sa kojima deca dolaze u kontakt. Zvanično sezona zimskog održavanja puteva počela je 15. novembra. Putari zbog lepog vremena još uvek nemaju posla.
U preduzeću Putevi Užice, zaduženom za održavanje puteva prvog reda, na snazi je stanje pripravnosti. U njihovoj nadležnosti je održavanje puteva od Bistrice do Barskog mosta i od Kolovrata do Jabuke. U Putevima kažu da imaju dovoljno zaliha soli, čak i više nego prethodnih godina. Više soli će i trebati jer od ove zimske sezone na Putevima prvog reda posipaće se samo so. Spremni za zimsku sezonu su i u javnom komunalnom preduzeću Lim, zaduženom za održavanje gradskih ulica. Javno komunalno preduzeće je u stanju pripravljeno što se tiče održavanja gradskih ulica. Mi imamo dovoljne količine za sada, dovoljne količine soli obezbeđene. U slučaju eventualnog padavina i snijega spremni smo znači da održavamo ulice. Kompletna ova naša mehanizacija je spremna i reaguje će u svakom trenutku. Nadamo se da neće biti snijega, pa prema nekim dugoročnim prognozama do februara, što bi bilo jako dobro za nas. Rekonstrukcija gradskih ulica koja je rađena tokom leta olakšat će čišćenje i održavanje ovih ulica tokom zimskog perioda. To će nam pomagati mnogo jer se nadamo da na tim dijelovima neće imati nikakvih havarijskih isključenja što bi ometalo održavanje tih ulica, nego da ćemo to održavati normalno. To je prednost toga što smo mi cijelo ljeto radili na rekonstrukciji vodovoda u ovim gradskim ulicama. Održavanje opštinskih puteva je u nadležnosti Direkcije za izgradnju. Do kraja godine opštinske puteve prvog i drugog reda održava preduzeće Trgošped, a novi javni konkurs biće raspisan od nove godine, rekli su nam u Direkciji za izgradnju Prijepolje. Prema opštinskoj odluci, čišćenje ulica i puteva u gradskim naseljima održavat će se prema prioritetu. Sezona zimskog održavanja puteva završava se 31. marta 2014. godine. Plan upravljanja arheološkim nalazištem Grčko groblje u Hrtima, koje je nominovano za UNESCO-vu listu svetske baštine, predstavljen je danas u Prijepoljskom muzeju. Cilj projekta koji sprovodi Republički zavod za zaštitu spomenika je očuvanje izuzetno vrednih i jedinstvenih lokaliteta sa stećcima na području Zapadnog Balkana. Predstavljeni plan je prvi dokument u Srbiji o upravljanju kulturnim dobrom. Ovo je veliko zadovoljstvo da smo ovde, da se posle 4 godine projekat zajedničke nominacije stećaka za listu svetske baštine realizuje i finalizuje i da ćemo u januaru predati nominacijon dosije u ime 4 države, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Crne Gore i Srbije. Svaka država je bila u obavezi da izradi plan upravljanja i taj posao smo i uradili. U zajednici sa lokalnom zajednicom i sa opštinama Bajna Bašta i Prijepolje i sa svim relevantnim institucijama kao što su turistička organizacija, muzej u Prijepolju, mesne zajednice i ostale organizacije koje su bile, Srbija šume, koje su bile uključene u ovo, mi smo uspeli da sačinimo jedan dokument koji sad smo ovom prilikom prezentovali, razgovarali o njemu i daćemo ga na dalje usvajanje u opštini Prijepolje. Za mesnu zajednicu Mijane, na čijem području se nalazi, ovo retko srednjovekovno nalazište, osim istorijskog, može imati i važan turistički značaj. Mesna zajednica je kao i najviše učestvovala u samom tom projektu i pokrenula sam taj projekat u saradnji sa arheologom Majom Đorđević iz Beograda, koja nam je dosta izašla u susret za to. I dosta smo odradili na tom dijelu projekta, raščišćena je lokacija, sređena, stecicu pre 3-4 mjeseca sređivati i čišćeni i sad idemo na samim tim i na taj današnji sastanak kojim ćemo donijeti odluku o daljem održavanju te lokacije. Dalji korak u primjeni plana je odlučivanje kome će na upravljanje biti poveren ovaj arheološki lokalitet. Zaštita grčkog groblja u Hrtima deo je zajedničkog projekta valorizacija kulturne baštine srednjovekovnih stećaka na Zapadnom Balkanu, a sprovode ga 4 države, Srbija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska i Crna Gora. U subotu počinje isplata novčane naknade nezaposlenim licima za oktobar 2013. godine, saopšteno je iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Istovremeno počinje isplata privremene naknade za april osobama koji žive na i van teritorije Kosova i Metohije.
Nakon dve vezane pobjede košarkaši Mileševca u petak gostuju u Požegi gdje se sastaju sa Slogom. Sloga trenutno zauzima 12. a Mileševac 7. mjesto na tabeli prve muške regionalne lige Zapad. U subotu se u hali gimnazije igraju dva odbojkaška meča. Odbojkašice Puteva Trendex u 17 sati igraju protiv odbojkašica Ekonomca iz Kraljeva, a u 19 sati odbojkaši FA Plivnice se sastaju s odbojkašima Gračca iz Vraneša. Fudbaleri Polimlja će u nedjelju ugostiti jedinu slabije rangiranu ekipu u zoni Drina, posljednje plasiranu Mladost iz Gornjeg Dobrića. Utakmica se igra u 13 časova. U subotu umereno do potpuno oblačno sredinom dana i posle podne kiša. U planinskim predelima iznad 1600 metara moguće su snežne padavine. Minimalna temperatura oko 4, a maksimalna dnevna do 15 stepeni. Drugog dana vikenda umereno oblačno, uglavnom suvo sa sunčanim intervalima, ponegde sa slabom kišom. U toku noći jačeno oblačenje sa kišom, na planinama sa snegom. U ponedjeljak se očekuje osetni pad temperature, pa će kiša tokom dana i u nižim predalima preći u susnežicu i sneg. Ovog novembra u S-Komercu Mer više vrsta 450 ml 69 dinara, Ariel više vrsta 9 kg 1399 dinara. Pogledajmo još jednom koji su to događaji obeležili današnji dan. U opštoj bolnici u Užicu trenutno je 6 pacijenata izolovano na odeljenjima zbog ponovne pojave bakterije Clostridium difficile. U predškolskoj ustanovi Miša Cvijović preduzimaju se preventivne mere zbog sumnje da je jedna zaposlena osoba bila u kontaktu sa obolelim licem od TBC-a. U preduzeću Putevi Užice, zaduženom za održavanje puteva prvog reda, spremno dočekuju zimsku sezonu. Grčko groblje u Hrtima nominovano za UNESCO-vu listu svetske baštine. U subotu sredinom dana i posle podne kiša i relativno toplo jer će temperatura u najtoplijem delu dana biti do 15 stepeni. Poštovani gledalci, bilo je to sve za ovo izdanje emisije Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Želimo vam prijatan vikend.